Slava našem Gospodu Isu Hristu, koji nas ljubi večnom ljubavlju, koji želi da svaka osoba doživi njegovo spasenje. Tim rečima da Hristos, Gospod, uđe u naš život i da On živi za nas. Samo Hristos u nama, onda imamo nadu na slavu. Ali Gospod Bog, koji nas tako silno ljubi, kao što kaže u 3. glavi po Jovanu, stihu 16, da nam pročita. Jer Bog je tako zavolio sve da je svog jednorodnoga sina dao, da svaki ko veruje u njega ne propadne, nego da ima večni život. Svaka osoba, ne samo Jevreji, nego i nejevreji, svi boja koža, klasa i rasa, narodosti i nacija, svi imamo isto pravo, jer Gospod nije koji će praviti razliku. On nema protekciju ni za koga. To moramo svi se poniziti, pokoriti, verovati ga iz svega srca da budemo spaseni. Kada prizvamo svoj život, da živimo njegov život, ne svoj život više grešni i pokvareni, nego sveti život, Boži život, život Gospoda Isusa Hrista. Stih 17 kaže, 3. glava po Jovanu, Bog naime nije poslao sina u svet da sudi svetu, nego se svet spase njegovim posredstvom. Ko spase? Pa ja, svaki od vas, svaka osoba, čim posredstvom? Gospoda Isusa Hrista, njegov život u nama, mi smo da spaseni. Stih 18 kaže ovako, ko veruje u njega, tome se ne sudi, ako ne veruje, već je osuđen što nije verovao u ime jednorodnoga Sina Božjega. Znači svaka osoba koja veruje sa Hrista je spasena, koja veruje srcem, živi život Hristo po Duhu Svetome. Imamo slovo Boga Otca u nama, Isa Hrista i Duha Svetoga, jer Bog je jedan. Ako li mi ne verujemo Isa Hrista, nego hoćemo i želimo živimo svoj život i sami sebe pravdamo, verujući u religiju, u crkvene običaje, narodne običaje, u ljude, u vođe religiozne, mi onda stradamo, jer ne vjerujemo u Hrista vaskrslo, koje nebeskom prestalu, sa desne ruke svoga Oca, svi anđeli, autoriteti i vlast se pokoravaju njemu. Mi se pokorimo svi njemu, mi zavisimo od Gospoda Boga Hrista Isusa, da Duh Svet nama živi, da bi bili spaseni od pakla, đavola, demona, greha, ovog pokvarnog sveta. Da želite predati život Hristu, kod ovo hoćete, pratučite, ja vam kažem, najsigurnije, bez Hrista svi smo izgubljeni i po rođenju telesnom mi smo osuđeni u pakao večni ogan. Dok vas molim, molite se da mu molitvu, nego se nalazite i kažete, Gospode Isuse Hriste, ja sam grešnik ili grešnica, kajem se iz svega srca, molim te, oprosti mi. Sada uđi u moj život i ti, Gospode Hriste, živi za mene. Podar mi Tvoga Svetoga Duha, da imam večnu zajednicu sa Tobom. Hvala ti, Gospode Isuse Hriste, u ime Boga Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ako si molio ili molila ovu molitvu, onda kaži drugima, svojoj familiji, prijateljima, svude, da si predao ili predala život Hristo, da je Hristo sad Gospod tvoj u istini. Moli se Bogu Otcu uvijek u ime Isusa Hrista. Nemoj bez imena Hristo se moliš nikada. Gospod neće odgovoriti molitvu. Ili se moli samo u ime Gospoda Isusa Hrista i kaži blagoslove koje ti Gospod dao. Proslavi Gospoda i reci Gospod, ja hoću još donese potrebe moje da učiniš za mene, jer ja imam potrebu zdravlja ili potrebu financija da kupite neke vrlo važne stvari. Ne da bi se provodili i živjeli u grehu ponovno, to Gospod će učiniti. Moramo da živimo čiji život, sveti život po Hristu, kako Hristo živi, da živimo i mi tako isto. Slavu Gospodu Bogu i da vas osobe gostovi izabilno u ime Hristovo. Amen.